Nedavno sam završila mentalni trening za trenere, tu u mentalnom treningu. Jako sam zadovoljna svim naučenim i jako sam zadovoljna time što je bilo jako puno praktičnog rada, ne samo puste teorije. Od svih stvari koje smo naučili, počela sam primjenjivati sa klincima fokus točke. Dakle, kad se fokusiraju na određenu stvar, kako bi njihova performansa bila bolja, to je kako bi neke stvari koje su im loše ispravili. Sa klincima smo još prošli pravila, sami smo s njima odredili pravila i kazne koji se oni pridržavaju. Osim toga što radim s klincima, pokušavam sve te stvari koje sam naučila primijeniti na sebi, kao na primjer fokus točke, kako bi moj trening i moja performansa općenito bila puno bolja. To je veze relaksacije, kako bi kad dođem do jednog nivoa gdje mislim da ću puknut, kako bi se smirila i vratila ovom nivou koji bi trebalo biti. Što se tiče radionica koje smo radili s klincima, koji su jako zadovoljni i jedno će se.